Ovo je još jedna od zajedničkih akcija našeg Rotary kluba i Rotary distrikta Srbije i Crna Gora za ovu godinu. Zajedno, kao što je direktor rekao, sa Ministarstvom prosvete donirali smo 6 računara mlekarskoj školi. Ja im čestitam na tome, to je znači nagrada za jednu od 6 najboljih preduzetničkih škola u 2018. godini. Ovo je još jedna, znači, u nizu akcija Rotary kluba. Mi smo i pre par meseci zajedno sa distriktom donirali 2 računara osnovne školi Vuk Karadžić. Pre toga sredstva koje smo prikupili na prethodnom Rotary balu iskoristili smo za donaciju muzičkih instrumenta muzičkoj školi. Takođe, ove godine, ovim putem i najavljujem naš sledeći Rotary bal 20. aprila, kada ćemo sva sredstva koje budemo prikupili usmeriti za pomoć školi, osnovnoj školi Strelac blizu Balbušnice.